Fenomenalno iskustvo, sve, da kažem, sveukupno iskustvo, ne samo košarkaško iskustvo, nego jednostavno i steći nove prijatelje, upoznati novu sredinu, novi grad. Iskreno mi smo putovali, bili smo na relaciji između Hustona i Las Vegasa gdje se održavala letnja, letnja NBA liga. Tako da sve to, da kažem, je jedno veliko, ogromno iskustvo za mene, nemerljivo naravno u košarkaškom smislu, zato što je, sam imao prilike da budem ne samo gost, nego i aktivni učesnik mm -hmm. u stručnom štabu. Praktično imao sam pristup svim mogućim da kažem, uslovima koje oni koriste za, za, za svoj rad, tako da i naravno bio deo stručnog štaba, što je bila izuzetna čast za mene, učestvo u pripremi utakmica, treninga, radio i tako dalje. Što kažem, sve ukupno neš, jedno nemerljivo iskustvo i mogu da kažem da za te tri sedmice koliko sam boravio, osjećam da sam se vratio s, nekako sa puno, više, sa puno više i znanja i samopouzdanja i novih kontakata, jednostavno da se osjeća čovjek uvek bolje poslije takvog putovanja.